Tužilaštvo će reagovati na prijetnje koje je barski džihadista Damir Slaković preko svog Facebook profila uputio crnogorskim poslanicima Rifatu Rastoderu, Azri Jasavić i Dritanu Abazoviću kada se stvore pretpostavke za to, poručio je vrhovni državni tužilac Ivica Stanković, napominjući da prvo treba da reaguju bezbjednosne službe. Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević ranije je saopštio da uprava policije u saradnji sa Agencijom za nacionalnu bezbjednost preduzima aktivnosti i prati sve potencijalne izazove sa kojima se Crna Gora suočava, dok je potpredsjednik vlade Duško Marković ocijenio da bi povodom ovog slučaja trebalo da reaguje tužilac. Komentarišući navedene prijetnje, kriminolog Velimir Rakočević kaže da ima razloga za zabrinutost. Ovo je mnogo više od opomene. Kada se neko drzne da prevashodno da na ovaj način zastraši građane Crne Gore, a samim tim da izazove uznemirenje kod velikog broja građana. Rakočević napominje da posebnu opasnost predstavlja to što su upućene vrlo ozbiljne prijetnje i to što su one konkretizovane na određeni broj lica. To je, kako dodaje, više nego dovoljan signal za nadležne organe koji prije svega moraju da identifikuju lice koje je uputilo ove prijetnje. A onda slijedi ta sofisticirana aktivnost, znači jedna aktivnost koja je predviđena za suzbijanje terorističkih prijetnji i tome slično, a na kraju je sve na tom krivično-pravnom sistemu, koji naravno i jeste odgovarajuće reagovanje države na izazove terorizma, odnosno ekstremizma. Da institucije u ovom slučaju moraju hitno da reaguju, poručuje i vojni analitičar iz Beograda Aleksandar Radić. On napominje da svaka prijetnja koja stiže od ljudi koji ispoljavaju politički ekstremizam mora ozbiljno da se shvati, jer kako kaže, takvi ljudi imaju pomalo iščašen pogled na svijet u odnosu na ono što je normalno i uobičajeno. Sa čiste bezbjednosti mora da reaguje, činite za svaku prijetnju, svaki signal, sve ono što možete da bi predupredili eventualnu terorističku akciju. Jer ovog trenutka kada neko počini zločin, tada je već kasno. Profesor Fakulteta za kriminalistiku iz Sarajeva, Goran Kovačević, smatra da je veći problem to što se islamskoj državi daje subjektivitet i elementi državnosti. Ali ako takva tvorevina upućuje prijetnju, onda se, kako kaže, takva aktivnost mora sasjeći u korijenu. Da li je prijetnja generalno upućena protiv Crne Gore ili neke države u regiji, postoje službe unutar sistema sigurnosti tih država da se pozabave eventualno, znači da provjere da li je ta prijetnja realna ili nije. I u suradnji sa službama u regiji da provjeri kolika je mogućnost ostvarenja tih prijetnji u regiji i u toj državi ponaosob. Osim poslanicima, Damir Slaković je sa Facebook profila zaprijetio i građanima Bara, navodeći da će Islamska država doći i da neće imati milosti. Svoje prijetnje Slaković je objavio 29. aprila, a naslovio ih je poruka za moj rodni grad Bar koji se nalazi u Crnoj Gori.